imamo jednu molbu za tebe, da nam poselamiš poslanika, ala iselam. I da uputiš dob za nas na ljepše mjesto na svijetu. Mubarekur. Ovako je koordinator udruženja Pomozi.baza Unsko-sanski kanton Elvir Muslić primio vijest da je od svojih prijatelja i saradnika na poklon dobio kartu za odlazak na umru. Uz molbu da uputi selame poslaniku, alejhi selam, morao je obećati da će ostati onakav kakav jeste, dobar i požrtvovan. Prvo ću reći da se pitam da li taj čovjek uopšte imao vremena za spavanje i da li taj čovjek uopšte spava, čitavo svoje vrijeme provodi kao humanitarni radnik, kao humana osoba, to sve govori o njemu, koliki je čovjek i koliko se trudi da pomogne drugima. Elvir je osnovao udruženje Horizont 2006, planinarsko udruženje koje se je pretvorilo u humanitarno udruženje. Svake godine u Ramazanu on pravi akciju u Bihać Srebrenici, međutim, između ostalog, na stadionu u Bihać se pravi performans na spomen žrtve na Srebrenici. Zato što je baš tako dobar čovjek, dobio je povjerenje od Pomozi Ba, udruženja Pomozi Ba, da bude koordinator za Unsko-sanski kanton i svo svoje vrijeme provodi kao jedan humani čovjek, pomaže ljudima. Upravo je Sabiha, kao Elvirova dugogodišnja prijateljica, bila inicijator iznenađenja jer je znala da je odlazak na umru njegova najveća želja. Poklon mu je uručen nakon jacije namaza dok je Elvir sjedio u krugu svojih saradnika. Kaže da je na samom namazu imao i šaret da će se nešto pozitivno desiti. Imam jednog prijatelja koji me ovako zovne na telefon i kaže selam aleikum hađija, baš to se desilo dva dana prije samog ovog čina iznenađenja mojih, da kažem, prijatelja i saradnika. Kaže selam aleikum hađija, rekao aleikum selam, da je meni bar umru, rekao obavći, pa bi nekako, rekao, lakše i do hađa nekad kasnije došao. I evo, jednostavno, to je došla ta informacija nakon dva dana odmah. Kada je krenuo sa osnivanjem sportsko-rekreativnog društva Horizont 2006 Bihać, Elvir nije ni slutio da će ga njegov tada amaterski rad na određenim humanitarnim projektima odvesti u smjeru potpune posvećenosti onima kojima je pomoć potrebna. Danas nijedna akcija ne može proteći bez njegovog tima. U saradnji sa Međlisom Islamske zajednice Bihać i Mješovitom srednjom školom otvorili su javnu kuhinju, a dolaskom udruženja Pomozi.ba u Unsko-sanski kanton prije dvije godine otvorili su restoran Dobre nade. Solidarni su i u vrijeme Ramazana u brojnim akcijama za pomoć oboljelim te u slučajevima vremenskih nepogoda poput poplava. Najaktivniji su na području Bihaća, Bosanske Krupe i Cazina, gdje provode akciju pod nazivom Obrok za sve. Taj osmijeh kada nekom donirate obrok ili kada nekom obezbijedite drva ili priključak struje, to jednostavno onako ostane u lijepom sjećanju. U gradu na Uni, rad ovih humanih i nadasve dobrih ljudi poznat je skoro svakome, zato ih treba podržati, a Elviru poželjeti mnogo zdravlja i sretan odlazak u Meku i Medinu.